Početkom 2015. godine, kako je i najavljeno, u Crnoj Gori počeo je sa realizacijom projekata Dukli European Art Community, koji bi načelno trebalo da ucrta našu zemlju na mapu evropske kulture. Projekat će finansirati Duklinski vrtovi, čiji vlasnik Neil Emil Farb sarađuje sa istoričarom umjetnosti Petrom Ćukovićem i galeristom i art menedžerom iz Rusije Maratom Geljmanom. Prvo smo otvorili rezidenciju koja svakog mjeseca poziva 10 umjetnika iz čitavog svijeta. Potom u maju raspisujemo nagradu u okviru koje ćemo dodjeljivati nagrade za 6 programa koje realizujemo. Sarađujemo s institucijama Crne Gore, imamo dogovor sa pozorištem, bibliotekom, Kotor Artom i tako dalje. Trenutno sa gradonačelnikom Cetinje radimo na zakonima koji bi trebalo da obezbijede povoljnije radne uslove umjetnicima u takozvanoj slobodnoj zoni. Dakle, mi ovdje ne stvaramo korporaciju, već pokušavamo da promijenimo situaciju, pa naš projekat na neki način možemo opisati kao pragmatiku kulture. Mi vidimo sebe kao inženjere kulture. Mi ovaj zadatak rješavamo na dva načina kroz dva programa. Prvi se zove Proizvedeno u Crnoj Gori. U okviru njega povezujemo inostrane umjetnike sa crnogorskim institucijama koje svijetu mogu biti interesantne. Drugi, stranci u Crnoj Gori, treba te umjetnike da dovedu ovdje. Na projektu će se intenzivno raditi u naredne 3 godine, a osmišljen je kroz 6 programskih segmenata koji bi trebalo afirmativno da utiču na crnogorsku kulturnu scenu, kao i da doprinesu njenoj promociji i internacionalizaciji. Tako će u prvim fazama projekta biti obezbijeđen rezidencijalni boravak velikog broja umjetnika iz čitavog svijeta ovdje, u Crnoj Gori. Odebrano je i nekoliko gradova koji će biti centri njihovog djelovanja i u kojima će se otvarati muzeji i takozvane kuće umjetnosti. Inicijator ovog projekta bio je Dukli Gardens, no on se ne tiče samo ovog kompleksa i Budve, već čitave Crne Gore. Naime, obično se smatra da je kultura nešto čemu treba da pomognu država i investitori, ali ovaj projekat treba da dokaže da je u stvari ona ta koja može pomoći državi i ekonomiji. Na primjer, najbolju priču o Crnoj Gori svijetu može ispričati upravo kultura. Autor projekta Marat Geljman iz Rusije čovjek je koji za sebe ima veliki broj uspješnih projekata iz oblasti kulture i to u čitavom svijetu. On je u intervjuu za našu televiziju kazao da će ovaj projekat biti važan ne samo za Duklinske vrtove i Budvu u kojoj se nalazi njihova rezidencija, već i za čitavu državu i da bi ova svojevrsna kulturna revolucija trebalo da ostvari značajan uticaj i na crnogorski turizam i ekonomiju.